Pritisnite vaš srednji prst i držite ga 60 sekundi. Ceo svijet je oduševljen efektom koji ova metoda ima na naše organe. Kada osjećamo bol, prvo ćemo se naravno obratiti lekaru ili posegnuti za kutijom lekova. Međutim, nakon ovog videa, uvidjet ćete da uopšte nije potrebno trovati se hemijom, niti čekati u punim čekaonicama doma zdravlja. Sve poznatija metoda, to jest refleksologija, tvrdi da je svaka tačka na našem telu na neki način povezana upravo sa našim šakama. Na primjer, palac. Palac je spojen sa srcem i plućima. Ukoliko otežano dišete, protrljajte palac i povucite ga. Kao rezultat, otkucaji vašeg srca trebalo bi da se uspore. Zatim kažiprst. Kažiprst je spojen sa debelim crevom i želucem. Patite li od zatvora ili bolova u stomaku, pritisnite onda vaš kažiprst, protrljajte ga u trajanju od 60 sekundi, a potom ga povucite i vrlo brzo ćete primetiti poboljšanje. Srednji prst. Srednji prst povezan je sa našim srcem, tankim crevom, krvnim i respiratornim sistemom. Ispružite srednji prst i protrljajte ga svaki put kada tokom putovanja osjetite mučninu, vrtoglavicu ili nesanicu. Zatim kaži prst. Ovaj prst ima izuzetno jak uticaj na vaše raspoloženje, pa ukoliko osjećate da ćete pasti u depresiju, masirajte ovaj prst i ubrzo ćete osjetiti osjećaj mira i upuštanja. I za sam kraj, naš mali prst. Mali prst povezan je sa bubrezima, čak i sa glavoboljom i bolom u mišićima u vratu. Masirajte vaš mali prst i osjetit ćete neverovatno olakšanje. Dlanovi su spojeni sa nervnim sistemom, pa ukoliko želite da zaštitite svoje psihičko zdravlje, onda vam toplo preporučujemo pljeskanje dlanovima. Probajte i vi, svakako ne može da škodi.